Odsjek za matematiku na Prirodno-matematičkom fakultetu Univerziteta u Sarajevu biće mjesto održavanja Bosansko-hercegovačke konferencije za matematičke nauke BMS 2018. Pored odsjeka za matematiku na Prirodno-matematičkom fakultetu u Sarajevu, organizator konferencije matematičkih nauka BMS 2018 je Udruženje matematičara Kantona Sarajevo, a u saradnji sa Odsjekom za matematiku na Univerzitetu u Tuzli. Radi se o jednoj od najznačajnijih konferencije iz matematičkih nauka zadnjih nekoliko decenija koje se održavaju u Bosni i Hercegovini. Prvi cilj nam je da zapravo ovdje na jednom mjestu na Odsjeku za matematiku okupimo vodeće matematičare iz pojedinih matematičkih oblasti, profesore, istraživače, iskusne istraživače, istraživače koji tek ulaze zapravo u matematičke nauke, da ostvare kontakt, da se nađu na jednom mjestu i da razmijene znanja, svoja matematička znanja i ostvare saradnju za budućnost. A drugi cilj nam je da, što je nama jako bitno, jeste da na odgovarajući način predstavimo naša bosansko-hercegovačka matematička postignuća, ojačamo našu prepoznatljivost međunarodnu i pokažemo zapravo i ojačamo naše kapacitete za tu međunarodnu saradnju. Na konferenciji će svoje učešće uzeti oko 70 predavača, predavači iz Sjedinjenih Američkih Država, Velike Britanije, Izraela, Turske, Makedonije, Španije i Bosne i Hercegovine. Do sada je svoje apstrakte poslalo 40 učesnika, a tematske cjeline na konferenciji će biti matematička analiza, teorija brojeva, diferentne jednadžbe, diskretne dinamičke sisteme, topološka dinamika, algebra i matematika u obrazovanju. Konferencija je zadovoljila i svojim sadržajem i kvalitetom propozicije koje su potrebne da bi Američko matematičko društvo oglasilo na svojoj web stranici. Dakle, oglašeni smo u sklopu matematičkog kalendara, znači na American Mathematical Society. Također, International Society of Difference Equations je također oglasio ovu našu konferenciju. Odsjek za matematiku na Prirodno-matematičkom fakultetu u Sarajevu nudi više smjerova: primijenjena matematika, matematika i informatika, nastavnički smjer, te jedan od najpopularnijih, teorijska kompjuterska nauka. Naši studenti, nema ih na zaposlenih, nema ih na birovu, a nalaze posao čim i prije čak nego što završe studij, naročito kada je u pitanju ova teorijska kompjuterska nauka. Dakle, sa matematikom sigurno budućnost i uspješna budućnost je zagarantirana. Veoma lako se mogu savladati i druge oblasti kad se nauči matematika i taj način razmišljanja koji matematičari imaju. Profesorica Kalabušić uputila je poziv brucošima da upišu odsjek za matematiku, a prije 2 godine osnovano Udruženje matematičara Kantona Sarajevo sa kojima organizuju veliki broj projekata. Veoma uspješno radimo sljedeće škole, znači škola matematike za nadarene, negdje imamo oko 100 djece iz raznih dijelova BiH, škola programiranja koja ide veoma uspješno i imamo u saradnji sa 2+2 školom, također smo organizirali školu matematike do šestog osnovne koje se održavaju ovdje na PMF-u, znači subotom i nedjeljom, i nastavu izvode i naši bivši olimpijci, sadašnji olimpijci, takmičari, naši profesori. Polaznica doktorskog studija na Prirodno-matematičkom fakultetu u Sarajevu, Naida Mujić, također je preporučila studentima upis na odsjek za matematiku. Vođena svojim iskustvom pri zaposlenju i poslije pri ulasku u neke naučne vode, pozvala bih sve današnje maturante koji nisu odlučili šta će upisati u budućnosti da sigurno izaberu Prirodno-matematički fakultet i matematiku, jer će time sebi obezbijediti dobre temelje za izgradnju karijere i budućnosti. Napominjemo, brucoši na Prirodno-matematičkom fakultetu u Sarajevu imaju priliku da studiraju na odsjecima za biologiju, fiziku, hemiju, geografiju i matematiku.